Druženje, susreti porodica i prijatelja te proslava najradosnijeg kršćanskog praznika Uskrsa bio je osnovni cilj dvodnevne manifestacije održane proteklog vikenda na Husinu. Organizatori Udruga Srce Husina veoma su zadovoljni odzivom mještana, ali i ostalih posjetilaca, kaže Davor Marijanović, predsjednik udruge. Ove godine smo uz Udrugu Srce Husino probali da organizujemo tradicionalni uskršnji turnir. Evo, kao što vidite i sami, uspjelo nam je. Naš cilj je da svake godine tradiciju nastavimo u ovom ritmu, u ovom tempu, tako da za sada ide sve po najboljem planu. Manifestacije prisustvovao i gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Došao sam čestitati građanima Husina Uskrs, ali ne odbijam poziv mjesne zajednice Husino i udruge Srce Husina. Dakle, imaju dobru misiju pomoći sugrađanima. I zaista su dobri organizatori svih događaja. Evo, oni su u povodu Uskrsa napravili i fudbalski turnir, i turnir u pucanju jaja, u boćanju. Okupili su mnogo građana ovdje i dobro je to. Dobro je da nam se za Uskrs nešto lijepo desi. Gradska uprava realizovala je brojne infrastrukturne projekte na Husinu, uključujući i adaptaciju objekta spomen doma Husinska buna. Završeno je sve oko fasade, svake godine se nešto uradi. Evo, imamo neka dva prostora iza vaših leđa, a i tamo naprijed su kao svojevrsna dva mala trga. Važno je da je završen kružni tok, to je radila vlada Ceste Federacije. Nije prije bilo lako, bila je to crna tačka na ovoj važnoj saobraćajnici do Sarajeva. Sada vam nije problem da se uključite u raskrsnicu, da dođete na Husinu, odete iz Husina. Dobar je i ovaj fudbalski nogometni teren. Dosta smo uradili kad su u pitanju objekti komunalne infrastrukture, pogotovo kad su u pitanju ceste. Imamo dobru saradnju. Kada je riječ o infrastrukturnim radovima, brojni su planirani i za naredni period, kaže Ševal Kikanović, predsjednik savjeta mjesne zajednice Husino. Mi u sklopu saradnji sa gradskom upravom, odnosno gradonačelnikom, imamo za dva mjeseca planiramo 8 puteva da asfaltiramo na mjesnoj zajednici Husino. Oni jesu u kraćem do 100 metara, ali time završavamo komplet asfaltiranje mjesne zajednice Husino. Prije toga smo uradili već 1800 metara asfalta, uradili smo dom, radimo na rekonstrukciji rasvjete, tako da je ovo za nas, kako naš narod kaže, berečetna godina. Hvala lijepo. Manifestaciji koju je organizovala Udruga Srce Husina prisustvovalo je nekoliko stotina ljudi iz zemlje i inostranstva.